A naravno pričom vodimo vas do Velike Obarske nadomak Bijeljine. Ovih dana posjetili smo rasadnik Borke Radovanović koja već nekoliko godina uspješno se bavi proizvodnjom kala. Kako je krenula priča o kalama saznaćete u narednim minutama. Da li je kala pronašla Borku Radovanović ili je ona izabrala ovu egzotičnu biljku, to zasigurno ne možemo tvrditi, ni nakon 6 godina proizvodnje ove vrste cvijeća. Ali ono što je očigledno da je to bila ljubav na prvi pogled. Ideja za proizvodnju kala je krenula prvo, znači, sebi, čisto iz ljubavi, da imamo sebi u porodici za svoju kuću. Međutim, to je malo već krenulo negdje dalje, pa je upravo već poprimilo neke malo razmjere koje su već da može nešto da ima i za tržište, da ima i za kuću i prijatelje i pokloniti. Iako su počeci uzgoja bili spontani, sve ostalo se na imanju Radovanovića radilo planski sa mnogo uloženog truda i rada. Jer ovo meni nije osnovno zanimanje, ovo je meni dodatno zanimanje, znači ja sam zaposlena, radim. To je tako krenulo sa tih tako nekim prvim zasadom, pa kad se već stvorili uslovi da može da se malo proširi, opet smo proširili. I eto tako da je to sad došlo da imamo negdje nekih 4-5 hiljada sadnica, a sve je krenulo od nekih 500 sadnica. Borkina ženska ruka započela je priču o kalama, međutim vremenom su se i ostali članovi porodice aktivirali, kako bi epilog proizvodnje bio više nego pozitivan. Osim vrijednih ruku, svoj doprinos je dalo i plodno sembersko zemljište. Mnogo je šteta što nemamo još malo više razvijeno to nekakvu svoju kulturu, da se malo više bavimo cvjećarstvom, hortokulturom. Ali ovdje ne može da bude u onom svojoj punoj vegetaciji, jer bih trebalo i u toku zime obezbijediti optimalne uslove da bi njena vegetacija trajala od septembra do juna. Međutim, ja u ovim nekim našim uslovima možemo da obezbijedimo da njena vegetacija traje negdje od marta pa do negdje juna. Polovina juna, kraj juna, sve zavisi od temperature. S obzirom na to da punom cvatu kale prethode ogromne pripreme kako bi ova biljka prezimila i dočekala proljetno sunce, to dovoljno govori da oko uzgoja ima posla tokom cijele godine. Polovinom avgusta imamo namjeru nešto opet sebi saditi, novi zasad, a sve ono što bi preostalo lukovicama bi to, što kaže, opet ponovo na tržištu se pojavili sa prodajom lukovica, da bi se i na taj način pokazala i pažnja i mogućnost rada sa takvim poslom i sa takvim uzgojem cvijeća, da bi se još neko bavio kao i mi. Prve kale iz rasadnika Radovanović odlaze njihovim prijateljima, pa tek onda na tržište za potrebe lokalnih cvjećara, a vrlo brzo imaju namjeru da zasade novu sortu cvijeća čije su sjeme pronašli u Sloveniji.